na sredini terena koji apsolutno kontrolišu sredinu terena. Vukić, Berović, sjajan šut, bio je to ipak Salković, sa preko 30 metara, e ovo samo rade veliki majstori evropskog i svetskog futbala. Neverovatan šut, sa preko 30 metara, parabola, jednostavno lopta propala. E ovo se ne viđa svakog dana na stadionima, možda u 10 godina jedan put.